أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Završavamo jutro sa sirom Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ovo su najteži trenuci sire Allahovog poslanika. Nisu jednostavni za pričanje i vjerujte, tako mi je Allaha, najlakše mi je da ne pričam i nikad ne bi voleo u životu ovo da pričam. Ali što kažu, eto, sire i treba čovjek da završi do kraja. Uglavnom, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kad se vratio sa hadža, spomenuo sam da je počeo polako da osjeća slabost, da je počeo polako da osjeća da mu se snaga, što kažu, mijenja, nije više onako snažan i jak bio Allahov poslanik. Ashabi su znali da je Allahov poslanik najjači među njima, da je najhrabri među njima, da je uvijek bio prvi među njima. Međutim, kad se vratio sa hadža, nešto se drugačije osjetilo kod Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Tražio drugova svoje od ashaba da što duže sjede sa njim. I kad bi neki ljudi htjeli da odu, on bi govorio: sedite, možda se nećemo još dugo družiti. Sedite, možda se nećemo još dugo družiti. Nego vještavao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da će se sa njima brzo rastati sa ovoga svijeta. I kaže, Allahov poslanik je uradio neke stvari koje do tad te godine nije radio. Kad se vratio sa hadža, otišao je da klanja dženaze šehidima Uhuda. Pazite, do te godine im nije klanjao dženazu. A šehidi Uhuda prošlo već 4-5 godina, 6 kako su ukopani. Kaže, otišao je, obišao je. Pa je rekao, uskoro je naš sastanak, na drugom mjestu nije na ovome mjestu. Vratio se svojoj kući, pa onda nakon toga jednu noć s jednim svojim slugom, odnosno insanom koji mu je bio tu pri ruci, Ebu Muvejhibe, kaže, izašao do Bekije, a Bekije mezar je pored poslanikove džamije. Veliki broj ashaba je tu ukopan, veliki broj dobrih Allahovi robova je tu ukopan. I kaže, otišao je Allahov poslanik da obiđi to mezarje. Pa je čuo Ebu Muvejhibe kako kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: Allah mi je ponudio da izaberem hoću li nastaviti život ili da se vratim Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa ovaj Ebu Muvejhibe, kao da ga prekide, brzo odgovori, kaže, izaberi Allahov poslanik da ostaneš sa nama, izaberi da ostaneš sa nama. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: Ištaktu ila liqa'i rabbi, doista sam se uželeo susretom ili susretu sa mojim gospodarom i ne mogu da ostanem duže ovdje. Više za mene ovaj svijet se završava, vraćam se Allahu subhanahu wa ta'ala. Međutim, i njemu je rekao da ne priča nikome šta je čuo, ovom Ebu Muvejhibi, da se ne bi ljudi rastužili, da ne bi ljudi, što kažu, bolovali, dok bolo i poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Vratio se kući, a Aisha mu se požali da je boli glava. I kaže, var esa, to je bilo kao ono, kakva bol u glavi, kakvu bol imam, glavobolju. Pa je reče Allahov poslanik, bel ene war esa, ne nego moja bol i moja glava, odnosno koliko mene boli, mnogo više nego tebe. I kaže, počela je prvi znaci jači, prvi znaci koji su ukazivali te poslanik, još, da kažu ono, bolesniji, jeste ta glavobolja. Pa je, kaže, obilazio od žene do žene Allahov poslanik i onda je tražio od žena da ga puste, da mu daju one dozvolu da ode kod Aiše i da bude u njenoj kući dok je bolestan. Pa su ga doveli iz kuće Mejmunine, nije mogao da hodi sam, nego ga je uhvatio, kaže, Abbas i Alija, jedan s druge strane, jedan s jedne strane, s druge strane, i ono što kažu kod nas, polako, faktički ga nosili. Allahov poslanik nije imao snage da gazi. Pa govore opet, kaže, Allahu dragi, kakav brz preokret. Do prije nekoliko dana, najjači, najsnažniji, najhrabri, odjednom, kaže, boluje da ga nose njih dvojica faktički i doveli ga do Aišine kuće. Kad je stigao kod Aišine kuće, tražio je
sav svoj imetak koji je imao, sve je podijelio, ništa nije ostavio, a imao je nešto malo dirhema, stidimo 6 ili 7 dirhema, to je bilo skroz nešto malo. Čak, kažu istoričari, podijelio je ili uvakufio i svoje oružje koje je imao. Ništa nije ostalo iza Allahovog poslanika Muhammeda s.a.v. jer u hadisu stoji, doista mi poslanici ne ostavljamo nasljedstvo. Niko iza nas nema ništa da naslijedi. Naše nasljedstvo je znanje. Pa ako uzme naše znanje, on je naš nasljednik. Ko uzme faktički znanje od poslanika, ako bude želeo da praktikuje ono što su oni tražili i radili, on je pravi njihov nasljednik. Počeo je Allahov poslanik polako da odsustvuje sa namaza, a Ajšina kuća je bila faktički uz džamiju. Međutim, nije imao Allahov poslanik snage da izađe. Pa bi govorio Ajši radi Allahona, one čerke Bubekrova. Pita je, jesu li klanjali ljudi? Jednu noć Jacija je bilo u pitanju. Jesu li klanjali ljudi Jaciju? Pa kaže Ajša radi Allahona, nisu Allahov poslanice, čekaju tebe. Kaže, naredi Ebu Bekru, odnosno naredite Ebu Bekru da klanja. Ajša kaže, Allahov poslanice, nemoj Ebu Bekru. Reci Omeru, kako će Ebu Bekr da stane ispred tebe? Odnosno da stane na tvoje mesto, tebe nema. Ti znaš da je Ebu Bekr emotivan čovjek, da on to neće moći da podnese. Reci Omeru da klanja. Pa je rekao, a čudne ste vi žene. Samo da vam je da se suprotstavljate, rekao sam naredi Ebu Bekr, Ebu Bekru. Allah je odbio bilo koga drugog osim Ebu Bekra. Niko drugi ne može doći na to mjesto osim Ebu Bekra. Naredite Ebu Bekru. Pa su naredili Ebu Bekru, kaže njegov namaz je bio sve vrijeme dok je predvodio u plač. Jer ne može da veruje da poslanik nema snage da izađe da i predvodi. Nakon toga kaže Allah poslanik, neka se zatvore sva vrata koja imaju na džamiji. Da kaže, imala su vrata Ebu Bekrova, vrata Alina, vrata Omerova. Danas ta vrata postoje zbog gužve, ta su vrata otvorena. Kaže, naredite da se zatvore sva vrata, samo neko stanu Ebu Bekrova vrata. Samo neko stanu Ebu Bekrova vrata. Ebu Bekrova vrata su odmah što se ulazi u onda najveliki dio gdje se ide da se poslami poslanik, odmah sa lijeve strane tu blizu piše vrata Ebu Bekrova. Jer to je, kaže, jedan od znakova da je Allahov poslanik indirektno postavlja Ebu Bekra da bude halifa nakon njega. I spominjao sve ono što je trebalo da se uradi da bi Bekr bio, da bi Ebu Bekr bio, znači, taj koji će naslijediti Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, jednog dana došao je Allahov poslanik, odnosno legao u krilo kod Ajše radijallahu anha, već kad je polako došlo vrijeme da napusti ovaj svijet. Kaže, legao je u krilo Ajšinu radijallahu anha, pa je Ajša počela da mu uči faktički rukju ili dovu za lijek. Pa kaže, Allahumma rabbe nas, Allahu dragi, gospodaru ljudi, išfi ente šafi, gospodaru, ti liječiš, ti si onaj koji liječiš, izliječi ga. La šifa illa šifauk, nema lijek osim tvoga lijeka. Lijekom nakon koga neće ostati ni trunak bolesti. Pa je reče Allah poslanik, la ja Ajša, nemoj to da učiš, Ajša, nemoj da učiš. Nema potrebe, završeno je. Završeno je, kaže Ajša, skontala sam, čim mi ne da da učim dovu za njega, da je smrt blizu. Skontala sam, jer, kaže, nikad nije uvijek preporučivo kad bi on ušao kod bolesnika, kad bi, što kažu, došao i tako dalje, uvijek bi on učio te dove, preporučivo su te dove. Sad kad je došlo vrijeme, kaže, on ne da meni da učim dovu za njega, odnosno da molim Allaha da ga izliječi. Kaže, laja Ajša, nema od toga ništa. Ne uči tu dovu. Sad trenutno, znači, ne može pomoć, da dova došla je odredba Allahova subhanahu wa ta'ala. Kaže, čuo je narod polako u džamiji, kaže, bio je narod tu skoro 14-15 dana, boravi puna džamija, što kaže, ono, ne može da stane niko, čekaju šta će biti sa poslanikom. Čuli da je bolestan, znaju da je nije odlazio na namaze i kada svi iščekuju šta će da bude sa poslanikom Muhammedom, sallallahu alejhi ve sellem. Jednu noć, dok je Ebu Bekr predvodio namaz, šta se desilo? Kaže, Ebu Bekr predvodi namaz, onda dolazi Allahov poslanik i klanja pored Ebu Bekra. Ebu Bekra htje da se povuče nazad, poslanik mu reče, ne, ostani tu gdje si. Nemoj da prekidaš namaz. E sad se, kaže, ne zna ko je bio imam, da li Ebu Bekr ili Allahov poslanik. Negdje stoji u nekim predajama da je imam bio Allahov poslanik, a Ebu Bekr klanjao za njim. Jer, kaže, stao je pored Ebu Bekra, a narod je klanjao zajedno
odnosno klanjao za njima. Pa su ljudi rekli, elhamdulillah, ozdravio Allahov poslanik. Elhamdulillah, Allahov poslanik je ozdravio. Međutim, nije prošlo malo, ponovo se vratio Allahov poslanik i ponovo mu se stanje pogoršalo. Kaže, jednog dana tu dok je ležao kod Ajše radijallahu anha, čuje galamu, odnosno čuje da ljudi govore, pričaju, mešću da ima puno. Pa pita Ajšu, šta će ovi ljudi, šta su veliki ljudi ovdje? Kaže, Allahov poslaniče, iščekuju tebe da se pojaviš. Allahov poslaniče, raspituju se kako si, iščekuju da se pojaviš. Pa kaže Allahov poslanik, pospite po meni posudu vode, odnosno umijte me. Pa su ga umili s tom vodom. Kaže, malo mu se vratila snaga i moje veliku temperaturu, glavobolju, iznemogao i kaže, malo mu se vratila snaga Allahovom poslaniku, Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Pa je izašao i seo na mimber. Stavili su ga na mimber i onda počeo Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da se obraća džematu, odnosno ashabima. Kaže, otkrio im je lice preko kog se prepoznavalo da je izgubio snage, bledilo, odnosno blijedo, a sjajno lice Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa im reče Allahov poslanik, rekoše mi da se plašite za mene. Rekoše mi da se brinete za mene, šta će biti sa mnom. O Allahovi robovi, znajte da je naš sastanak na onome svijetu, nije na ovome svijetu. Ovdje smo prolaznici i brzo ćemo otići svi s ovoga svijeta. A naš sastanak je na onome svijetu kod moga hauda, kod moga vrijela. Evo isto sad kao da gledam to svoje vrijelo. Isto sad kao da gledam to svoje vrijelo koje je pripremljeno da stanemo ko Bog da tamo. Kaže Allahov poslanik, doista se ja ne bojim za vas da će vas ubiti ili uništiti siromaštvo. Niti se bojim da će vas uništiti drugi narodi. Nego se bojim kad vam se otvori dunjaluk, pa budete pohrlili za dunjalukom kao što se dunjaluk otvorio onima prije vas. Znači, dunjaluk im se pružio, pa su imali mnogo. Kaže, pa ih je taj dunjaluk uništio. Doista se ja ne bojim za drugo, za vas. Ne bojim se da ćete, što kažu, gladni, žedni, tako dalje, da ćete gladovati, nego se bojim kad budete imali mnogo, pa po azginite, ne znate da se kontrolišete i ne znate kako da funkcionište. Nakon toga kaže Allahov poslanik Muhammed sallam, doista je Allah ponudio svome robu, ne kaže sebi, nego svome robu, da izabere ovaj ili onaj svijet, pa je svoj rob izabrao, odnosno njegov rob je izabrao onaj svijet, pa ustade Ebu Bekr. I kaže, o Allahov poslaniče, neka me da te zamijenim, neka me ja dodem tamo, ti dostaneš. O Allahov poslaniče, za tebe bi dao i oce, i majku, i metak, i porodicu, neka me ja ću, Allahov poslaniče. Pa sahabi počeše, drugi koji nisu razumjeli, počeše da govore, sedi, Ebu Bekre, sedi. Pa kaže Allahov poslaniče, pustite moga ashaba, pustite moga prijatelja, pustite moga Ebu Bekra. Kaže, svima vama smo vratili, nikome nismo stali dužni, a Ebu Bekru nismo imali snage da vratimo. Ebu Bekr je toliko dao, kaže, da islamska država u tom vremenu nije mogla da mu nadoknadi. Nego kaže, njemu će Allah nadoknaditi na onome svijetu. Nemoj da napadate Ebu Bekra. Allahov poslanik, kaže, ne ljutio se u tom trenutku, pa kaže, ljutito im to odgovori, ljutito im to reče. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallam dalje, o ljudi, ja sam bio isto čovjek kao i vi. Možda sam nekog uvrijedio, možda sam nekog udario, možda sam nekome učinio neku nepravdu. O ljudi, evo me ovdje, sam sad na mimberu, ako ima nešto da sam nekom dužan, da sam nekoga uvrijedio, evo me tu sam, recite da vratim to prije nego što bude kasno. Kaže, tamo skroz u ćošku, ustade u kaže, Ibn Mihđan. Kaže, ustadi, reče, Allahov poslaniče, meni si napravio problem na danu Bedra, udario si me, hoću da se osveti. Kaže, Alija, sedi pored mimbera, odmah tu, kaže, Alija, ne možeš da priđeš, ne možeš da prilaziš. Kaže, hoću, Allahov poslaniče, kaže, pusti ga, nek priđe. Pa je ukaše, kaže, prišao, a nosaše štap, pa je zamahnuo onim štapom, kaže, Alija, hoćeš kod da ću udari Aliju, ali hoću da brani Allahov poslanika, kaže, pa je bacio štap, pa je počeo da ljubi Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, posle su ga pitali, zbog čega si to uradio? Kaže, osjetio sam ovo sve što poslanik priča da neće dugo ostati. Pa sam voleo da na ovakav način isprati Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem.
Zatim kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "O ljudi, obratite pažnju kad je vaš namaz u pitanju. O ljudi, namaz, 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 nemojte ostavljati namaz." Pazite, posljednja oporuka Allahov poslanika. Posljednje što je Allahov poslanik oporučio svom umetu, kaže, bio je namaz. A sam uzmite i pogledajte kako su ljudi nemarni prema namazu. Kaže, ne mogu vam ništa pomoći na ovom svijetu ko ne budete imali namaz. Ne mogu vam, ne mogu, šta ću, to je glavna stvar. Namaz čuvajte, držite namaz, nemoj da vam namaz prolazi, nemoj da budete neozbiljni kada je namaz u pitanju. Onda kaže Allahov poslanik: "O ljudi, vodite računa o ženama. Vi ste i uz Allahovo ime ohalalili, pa vodite računa o njima. O ljudi, čuvajte mi ensarije. O Allahovi robovi, čuvajte ensarije." Jer znao je Allahov poslanik kako će doći kasnije, da će muhadžiri biti glavni, a da će ensarije biti koji će ostati, znači da budu faktički sluge, da će biti oni ti koji će ostati da pomažu muhadžirima, pa da i ne bi muhadžiri potisnuli, jer su muhadžiri Ebu Bekar, Omer, Osman, Alija, svi su muhadžiri, a ensarije su ovi koji su tu bili da prihvate Allahov poslanika da pomognu. O ljudi, ja sam obični čovjek, nisam ništa drugo, nemojte učiniti da bude sa mnom ko što je bilo sa Isao alejhiselam. Uzeli su ga za božanstvo, nemojte da uradite to sa mojim kaburom. Doista ja kad umrem ne mogu vam više nikome ništa pomoći. Doista ne mogu vam više ništa nikome pomoći. Nemojte ići kod kabura pa moliti poslanika, nego molite Allaha subhanahu wa ta'ala, a nemojte molit poslanika. Ja niti mogu da doprinesem, niti mogu da štetim. Nakon toga kaže lopni, podiže ruke, pa poče da uči dovu. Allahu dragi, sačuvaj. Allahu dragi, pomozi. Allahu dragi, uputi. Allahu dragi, daj im da uspiju. Allahu dragi, učini prvacima. Kaže, molio je Allahov poslanik. Nakon toga spusti ruke i uđe u sobu ponovo kod Ajše radijallahu anha. Prije nego što ti šao, kaže na kraju Allahov poslanik svojima sahabima: "I prenesite selam onima koji će doći nakon vas, a nisu me vidjeli. Prenesti im selam od mene." Pazite, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem selami generacije koje će doći poslije njega, a nisu ga vidjeli, a vjeruju u njega. Prenesti selam od mene. Mi koristimo priliku da uzvratimo Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem salavatima na njega. Jer to je ono što nam je naređeno i to je ono zašto mi opet sebi doprinosimo. Koliko god ti domisliš da će na takav način podići poslanika, on je od Allaha spontana uzdignut na posebno mjesto i nemam potrebe mi nešto ako mislimo da ćemo njemu doprinijeti, nego opet nama. Jer nam Allah uzvraća na takav način desetostruko više. Koliko god da mi donesemo salavate na poslanika, kaže Allah nam desetostruko na to odgovara i daje nam blagodat, daje nam milost, daje nam rahmet. A mi i ovo što proučavamo siru svake godine, i to je jedan od znakova da ako Bog da inšala volimo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i da se na takav način približavamo Allahu subhanahu wa ta'ala, jer musliman bi svaki trebao dobro da poznaje životopis Allahov poslanika bolje nego što poznaje, što kažu, samoga sebe, i bolje nego što poznaje svoje očeve ili svoje dedove. Kaže, ušao je kod Ajše radijallahu anha i opet se žalio da mu je mnogo teško, da mnogo boluje. Pa je tražio da mu dođu najbliži članovi porodice. Među njima je bila i Fatima radijallahu anha. Kaže, prvi put da je nije sreo Allahov poslanik. Pazite kako se opodio Allahov poslanik prema čerkama, odnosno prema ženskoj djeci. Kaže, kad bi ona ušla kod njega, on bi skočio pa bi poljubio u čelo. Kaže, ovog trenutka nije mogao da ustane Allahov poslanik. Kaže, ona priđe pa zagrli poslanika i poče da plače. Pa i reče, nemoj da plačeš, priđi. Pa i šapnu, kaže, jednu stvar, ona zaplaka. Opet nasi da plače. Kaže, pa i šapnu drugi put nešto, kaže, ona poče da se smije, radosna. Pa su je kasnije pitali, šta ti je šapnuo prvi put? Kaže, prvi put mi je rekao da ide s ovoga svijeta, da nema druge, da je došla odredba Allahova, da će otići s ovoga svijeta. A šta je drugi put? Kaže, drugi put mi je rekao da sam ja odmah poslije njega. Sam ja odmah poslije njega i kaže, to mi je malo olakšalo. Namaz sabah dolazi i kaže, ashabi klanjaju. Allahov poslanik je smogao snage samo da pomeri zavesu, da vidi kako klanjaju ashabi, znači taj posljednji namaz.
da vidi da li su pristupili onako kako je on to govorio sve vrijeme da treba da se radi, ili su ljudi ostali što kažu onako po svome. Kaže, pogledao je pa se zadivio kako lijepo obavljaju namaz. Ebu Bekr predvodi, a sahabi za njim. Pa su ljudi, kaže, kad su vidjeli ono sa strane, neki koji su bili tu, što kažu blizu tog prozora gdje on pomerio zavesu, kaže, vidjeli su se zavesa pomerila, pa su za malo prekinuli namaz, da kažu Ebu Bekru, prekida, evo ga poslanik dolazi. Jer ustao je viri kroz prozor. Pa je poslanik tim ljudima koji su primijetili pokazao išaretom, nastavite dalje, nastavite dalje. Kaže, sahabi su tad pomislili, kad su vidjeli se pomerila zavesa, da je Allah poslanik ozdravio, da će on sad sljedeći namaz moć. Čak, kaže, Ebu Bekr je otišao kod svoje kuće da se odmori, izašli iz džamije, više nije bila velika gužva, počeo se da govore, ozdravio je Allahov poslanik, alhamdulillah, ustao je jutro, pogledao je kroz prozor, bit će to sve dobro ko Bog dinšao. Ali kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nakon toga više nikad u zavesu niko pomerio nije. A Aisha je nikad više pomerila nije. Jer joj nije bilo dozvoljeno da gleda ljude i da vidi kroz taj prozor. Kada taj prozor je bio zatvoren više nakon smrti Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nakon toga nije prošlo malo, došao je brat Aisha, Abdullah. Kaže, ušao je u sobu i nosaše misvak. Kaže, pa je video Allahov poslanik misvak. I kaže, očima je pokazao da bi želeo misvak da očisti svoje zube. Pa kaže Aisha, pa sam mu pripremila misvak. Misvak znači kad je suho drvo, mora malo se okvasiti, da se to natopi, da bi mogao čovjek da uzme da očisti zube. Kaže, pa je očistio zube ko nikad do tad. Pa je očistio zube ko nikad do tad. Dok je to radio, kaže, ja sam ga ispravila malo i prislonila ga na moja prsa. Kaže, Allahov poslanik je tu, kaže, ležao i čistio zube. Nakon toga dolazi Melek Džibril i traži dozvolu od Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da uđe i melek smrti. Da uđe i melek smrti. Pa kaže Aisha, vidjela sam kako se Allahov poslanik počeo malo čudnije ponašati. Dozvolio je da uđu. Čula sam kako naziva selam, kako odgovara selam i tako dalje. Kaže, znala sam kad je počeo da govori belir refiqil a'la, belir refiqil a'la. Ne, nego u najuzvišenije društvo, Kaže, znala sam da mu se nudi ponuda da li da ostane na ovaj svijet ili da ode. Pa je odabro da ode s ovoga svijeta. Čime, kaže, počeo da izgovara belir refiq il a'la, znači, hoću ono najuzvišenije društvo. Pa je, kaže, Allahov poslanik samo što on podigao prs, pogledao prema nebesima i kazao, la ilaha illallah, i kaže, oteže mi Allahov poslanik. Pade, kaže, ruka, oteže mi Allahov poslanik na prsima. Znala sam da je ispustio dušu. Izašla sam da obavijestim ljude. Pa sam rekla, preselio je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Odjednom se začuo plač. Začuo se plač u džamiji, kaže, počeli su ljudi u glas da plaču. I odmah neko povika, gdje je Abu Bekr, zovite Abu Bekr. Abu Bekr je bio otišao kući, znači ko sam rekao, mislio da je poslanik ozdravio. Doveli su Abu Bekra i prvi koji je ušao kod Allahovog poslanika nakon smrti jeste Abu Bekr. Pa ga je vidio Abu Bekr, pa mu podiže glavu. Zar je preselio Allahov poslanik? Zar je preselio najbolji Allahov rob? O Allahov poslaniče, kako si, kaže, lijep. Lijep si bio živ, a i ovako si lijep nakon što si ispustio dušu. Kaže, Abu Bekr ga spusti, izađe napolje i saopšti ljudima
da je doista Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem mrtav. Počeše sahabi da govore to nije istina. Nemoguće. Omer radijallahu anhu dugo vremena nije mogao da prihvati da je poslanik preselio. Kako da preseli poslanik, pa još je mlad, tek 63. godinu, još nije napunio ni godine, to zdrav bio. Kako da preseli, nije istina, nemoj neko slučajno da pomenu da je preselio. Ako neko pomene da je preselio, kroz sve ću mu glavu, kaže Omer. Ali radijallahu anhu kaže i on stoji, sluša šta se dešava, noge mu otkazale, ne može noge da pomeri. Presekao se što kaže ono kod nas. Opet traže gdje je Bubekar da se obrati ljudima. Zovite Bubekra. Pazite kako je Allah s.w.t. uzdigao Bubekru u svim ovim situacijama. Izađe Bubekar pa im prouči kuranski ajet. وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرَّسُولُ. Nije Muhammed ništa drugo, samo Allahov poslanik. I prije njega su bili poslanici. Pazite su malo kako ga je Allah na danu u tom trenutcima, šta treba da prouči, šta treba da kaže. I prije njega su bili poslanici. Pa ako bi on umro ili ubijen bio, zar bi se vi ponovo u džahilijet, u nevjerstvo vratili? Svojim stopama u nevjerstvo. Kaže Omer radijallahu anhu, tek sad sam shvatio da je stvarno Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ispustio dušu. Tek sad sam shvatio da je stvarno Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ispustio dušu. Jer kaže, to sad ko da nikad nisam čuo ovaj kuranski ajet. Ko da nikad nisam, kaže, pade Omer, pusti se na zemlju, sede. I kaže, doista je istina ovo što priča Ebu Bekr. Nakon toga počeše ashabi da razgovaraju međusobno kako da ogasule poslanika, kako da ga pripreme, do sad je on gasulio druge, a sad došlo vrijeme njega da ogasule. Pa ponovo, subhanallah, mnogo bitna stvar, ne možete zaboraviti, ponovo okupi svoju najbližu porodicu, odnosno porodicu Allahovog poslanika. Među njima Amidža, Abbas, među njima Alija, među njima Al-Fadl, koji je također bio jedan od sinova Abbasovi. I kaže, oni najbliži koji su pita šta da radimo, kako da se ponašamo sad. Stoji u predajama, svala Ebu Davud bilježuje predaje. Kaže, odjednom im je Allah dao isto kao da su pospali. Pa su onda čuli da ne smiju Allahovog poslanika da skidiju njegovu odeću, nego da moraju preko odeće da ga kupaju. Pazite, ne smije niko da vidi tijelo Allahovog poslanika u tim situacijama, nego kaže, prekrijte ga i sipajte vodu preko njega, da svugdje se okvasi to odijelo faktički i na takav način da ga ogasuje. Došlo je vrijeme da se klanja dženaza, kaže ponovo, kako da klanjaju dženazu. Pa onda neko reče od jasaba, čuo sam Allahov poslanika, da je on vrhovni imam i da ne dolikuje da stane imam ispred njega kad bude dženaza da se klanja. Nego šta ćemo da radimo? Kaže, nek se ulazi u skupine. Ulazi prvo Ebu Bekr i 2-3 jasaba, klanjuju svako za sebe dženazu. Kaže, pa onda izlazi pa drugi, pa treći, pa četvrti. Kaže, ljudi su se nekoliko dana ređali, klanjali dženazu Allahovom poslaniku Muhammedu sa svem, pa su pošto je kaže, odlazile žene, čak klanjale i djeca klanjala i nakon toga počeš opet da razgovaraju gdje da ga ukopaju sad, šta se radi? Pa neko od ashaba koji je bio tu prisutan, kaže, vallahi sam čuo Allahov poslanika da je rekao, poslanici se ukopavaju tamo gdje su preselili, tačno tu, ne pomeruju se s toga mesta. A on je preselio u Ajšinoj kući, u tom i tom dijelu kuće, u tom ćošku, kopajte mezar tu. Pa su direktno iskopali mezar u Ajšinoj sobi gdje je ležao Allahov poslanik, pa su ga ukopali. Ajšu su kada pomerili u drugu, tamo u drugi dio kuće. I kaže Ajša, kad su počeli da spuštaju, da bacaju kamenje na Allahov poslanika, kaže, ona je otvod dvikala. Kako imate srce da bacate kamenje na Allahov poslanika? Pa su sahabi kasnije vikali toga trenutka, nismo ni imali srce. Ukopali su Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i kaže Enes radijallahu anhu, toga dana je Medinu obavila tama, kaže, nezapamćena, i svi smo vidjeli da je to nedostatak, odnosno odlazak Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allaha gospodara svjetova da nas sastavi zajedno sa njim, s njegovim plemenitim ashabima, da zajedno sedimo i da nam priča. Kako je sve teklo i ovo što smo sad učili i proučavali tokom Ramazana, da nam on
ponovi i ispriča sve ono što